Premijerka Ana Brnabić je na kraju radne večere koju je za premijere iz regiona organizovala predstavnica Evropske unije za spoljnu i bezbednosnu politiku i potpredsjednica Evropske komisije Federica Mogherini istakla da se Srbija već dokazala kao stabilan, predvidiv i ozbiljan partner. Srbija i Crna Gora su i jedine zemlje koje u ovom trenutku pregovaraju. Jedna od osnovnih tema je i da Albanija i Makedonija krenu u pregovore što je premoguće, nadamo se u prvoj polovini 2018. godine. To je u interesu čitavog Zapadnog Balkana, ukazala je premijerka. Ona je navela da Srbija u potpunosti podržava Albaniju i Makedoniju, kao i da je napredak tih zemalja na putu evrointegracija važan za dalju stabilnost i povezanost Zapadnog Balkana. Prema njenim rečima, ono što je jasno jeste da svako napreduje svojim tempom. Taj tempo se neće usklađivati kao nivo Zapadnog Balkana. Važno je da se otvore pregovori i da se da pozitivan signal. Onda svako ide najbrže što može ka Evropskoj uniji u skladu sa reformama i brzinom reformi koje se implementiraju. Brnabić je na pitanje o sporazumu o normalizaciji odnosa sa Prištinom, koji se pred Srbiju postavlja kao uslov za ulazak u Evropsku uniju do 2025. godine, ponovila da se Srbija već dokazala kao stabilan, predvidiv i ozbiljan partner. Srbija je, kako je naglasila, potpisala briselski sporazum i implementirala najveći deo stvari iz tog sporazuma. U pitanju su jako teške i nepopularne stvari za koje je bila potrebna velika politička hrabrost i odgovornost. Sa druge strane, Priština još nije počela da ispunjava briselski sporazum. Mi i dalje insistiramo na formiranju zajednice srpskih opština kao glavnog stuba briselskog sporazuma, istakla je premijerka. Brnabić je zaključila da je Srbija uradila sve što je u njenoj moći da pokaže ozbiljnost i političku odgovornost i poručila da se nada da će Priština uhvatiti priključak sa tim.